U velikoj sali opštine Gornji Milanovac prezentovan je plan detaljne regulacije za izgradnju pristupne saobraćajnice Gornji Milanovac petlja Takovo. O karakteristikama trase govorili su direktor saobraćajnog instituta CIP Milutin Ignjatović i predsjednik opštine Dejan Kovačević. Cijela trasa biće sastavljena od deonice od Tenka do Klatičeva u dužini od 4,7 km i rekonstruisane trase od Klatičeva do Takova dužine 5,3 km. Predsjednik opštine Dejan Kovačević istakao je da je trasa urađena veoma stručno, kao i da privrednici iz ovog kraja nemaju zamjerki jer je širina kolovoza dovoljna za prolazak teretnih vozila. Plan je da nakon izgradnje pristupnice ukinemo teretni saobraćaj kroz centar grada i da ga preusmerimo na pristupnu saobraćajnicu na magistralu i autoput, da naše firme na adekvatan način mogu da koriste autoput Miloš Veliki kao postojeću trasu, koja je do sada završena, tako i buduću koja će se uraditi, rekao je Kovačević. Direktor saobraćajnog instituta istakao je da bi radovi trebalo da počnu u aprilu, tamo gde je zemljište u vlasništvu opštine, kao i da će Milanovac dobiti put koji će trajati ne pet, nego 500 godina. Od ukupno 10 kilometara, 5 kilometara je postojeći put koji ćemo rekonstruisati, ispravit ćemo krivine, proširiti, napraviti bankine. Uslov je da ni jednoj kući ne uskratimo dolazak na saobraćajnicu. Ostatak deonice biće nova saobraćajnica koja ide preko livada, tu ne rušimo ni jedan objekat. Danas je bilo korisno čuti i zahtev privrednika koji traže da put zadovoljava veliku nosivost zbog šlepera. Opštini ćemo omogućiti da ima put koji će biti validan, da može da trpi najveće opterećenja, rekao je Ignjatović. Direktor kompanije Metalac i predsjednik Privrednog saveta opštine Gornji Milanovac Dragoljub Vukadinović istakao je da će pristupna saobraćajnica zadovoljiti potrebe privrede što se tiče nosivosti i broja vozila.